Aronija je tek nedavno stekla popularnost u modernom društvu, a njena likovitost trenutno se proučava u laboratorijama širom sveta. Bobice Aronije poznate su po tome što poboljšavaju cirkulaciju krvi, jačaju krvne sudove i smanjuju riziku od srčanih bolesti. Ovo voće sprečava i pojavu diabetesa i drugih kardiovaskularnih bolesti. Zreli plodovi aronije sadrže veliku količinu fenola koji dezinfikuju krvotok i telo, a utiču i na brže zarastanje rana. Aronija održava normalan krvni pritisak. Ona sprečava grčave u krvnim sudovima i drži krvni pritisak daleko od opasne zone. Sok ili čaje od aronije preporučuje se ljudima koji imaju problema s krvnim pritiskom. Istraživanje sprovedeno 2003. godine pokazalo je da se aronija uspešno koristi u borbi protiv raka debelog creva. Istraživači sa Univerziteta Ohio otkrili su da se voće tamnije boje može uspešnije boriti protiv ove opake bolesti. Prema istraživanju, pigmenti dobijeni iz crne šargarepe i rotkvice usporili su rast ćelija raka od 50 do 80%, a pigmenti iz aronije ubili su petinu postojećih ćelija ove bolesti. Tamne bobice aronije sadrže veliku količinu karotena koji sprečava oštećenje očiju i mogućnost stvaranja katarakte. Aronija je također bogata flavonoidima kao što su lutein i zeaksantin koji sprečavaju česte upale oka. Aronija pomaže pri regulisanju telesne težine. Ona sprečava stvaranje viška masnoće oko stomaka, što je problem s kojim se mnogi ljudi redovno suočavaju. Ona ima mali broj kalorija i masnoće, a sadrži i dijetalna vlakna, što je čini jednom od najzdravijih voćaka. Ako želite da budete siti, puni energije i snage, a da pritom brinete o vašem zdravlju, preporučuje se da redovno konzumirate aroniju. Ako vaša ishrana uključuje i redovno konzumiranje aronije, možete biti sigurni da će vas prehlada i grip zaobilaziti u širokom krugu. Pored toga što se odlično bori protiv bakterija i virusa, aronija jača imuni sistem. Tradicionalno su je koristili indijanci za lečenje prehlade, a nedavne istraživanja potvrđuju antivirusna svojstva i visok sadržaj vitamina C. Grupa naučnika iz Bugarske otkrila je da aronija ima antivirusna i antibakterijska svojstva. Ako želite da lečite upale ili virusne infekcije, preporučuje se da koristite sušene bobice ili sok od aronije.